tradicionalnih mečeva. Belgija je slavila protiv Grčke u kvalifikacijama za svetsko prvenstvo u Meksiku 1910. Dortmunda, Manolas u Romi, Tzavellas igra za Alaniju iz Turske. Tu je I Stafalidis. Evo šanse, međutim I prve velike prilike. Fellaini ima stigne pogodak I da donese prednost. Mertens, sada je on na desnoj strani. Mertens ponovo stvara probleme grčkoj odbrani. Carrasco, I dalje traje akcija. Carrasco prema Fellainiju. Kakav potez Fellainija, majstorski, ali takva je. Još jednom centar šut po zemlji I onda Šmeker diže sa tribina. Lopta još jednom u posjedu belgijskih fudbalera. Najgolan više rešeni da iskoriste tu prednost domaćeg terena, ali evo velike prilike za Grčku. 1-0, Mitroglou postiže pogodak. Na, nije ovde belgijska odbrana dobro reagovala. Nema ofsajda, sve je čisto. Siman je zaostao, a Alderweireld, duga lopta prema Lukaku. Lukaku se odlično gradi, povratna, evo prilike, Witzel šutira. Witzel šutirao, ali nije bio precizan. Kušao. Evo šanse, Lukaku. Ovo je bila prilika, ali samo da li je ofsajd bilo u prvom naletu? Da, da, da. Za svaki slučaj da belgijske reprezentacije. I ponovo se Grci dobro snalaze. Da vidimo šta kaže Brih. Goal out, evo tu I provokacija, evo tu I onog što je o Belgijanci izgube strpljenje Mertensa. Belgijance Šadli start I faul nad Alderweireldom I žuta da vidimo koga crveni drugi žuti nagazio je Alderweirelda tači sredinom drugog poluvremena izvode slobodan udarac Još jedna prilika, međutim, koji igra 63. Put za Grčku, evo Carrasco, međutim, lak posao za Stefanosa Kapina, to jest Tzavellas, ali greše sada grčki futbaleri, evo prilike, a evo one greške, malo čas Stafilidisa, jedna od retkih do sada I odmah je to Dris Mertens, Mertens pogađa samo živi zid, još jedna prilika za Belgiju, evo šanse, brani Kapino, nova prilika I korner. Ovo su već bile prašće dobiti na vremenu, evo onog slobodnog udarca, onda povratna lopta, šut, čini mi se Alderweirelda. Mertens je na kraju došao do lopte, pravovremene izlaze, dalje dobro brane, Alderweireld. Evo sada šanse za Belgiju. I dalje to prilika. Još jedno Mertens ka Lukaku. Lukaku, evo prilike. I pokazuje biti poraženi kako stoje stvari na svom terenu posle 2010. A da vidimo mogu li da dobiju. Odlično je. Nije uspeo Manolas da ga ovde zaustavi primanje. Kraja, to jest u nadoknadi, još 3,5 do kraja. Evo nove prilike iz svih... Oružja će šutirati, pokušavati Belgijanci. Carrasco, prava opsada. Lukaku, neverovatna prilika I nova odbrana u centru pažnje. Carrasco izvodi korner na drugu stativu prema Lukaku I prekršaj u skoku. Lukaku se stvorila prava gužva. Tamo je došlo do velike tuče Manolas I Lukaku. Izgleda drugi žuti karton I Tzavellas koji je ušao u raspravu sa Lukakom, ali da vidimo šta će Lukaku dobiti.